Milenković ubacite loptu u kazneni prostor Kabela. Igra se nadoknada vremena. Dobro, ovo je bila prilika za Novakovića, međutim sjajno reagovao mladi Filip Stojanov. Kajčić, ide lopta ponovo u napad, ali ponovo ide lopta sa ovog golmana Dokića. Evo sada greške golmana Dokića, umalo da je sada prokockao sve što je dobro odradio tokom utakmice, ali po sreću Piroćanovca lopta je otišla u gol out. Još jednom je gol, još jednom je opet u golu na gostiju. Sama završna utakmice. Sudija Živanović zna koliko je ostalo do kraja, evo ovog trenutka je označio kraj utakmice. Kabel Radnički Pirot 1-1, strelci su Stefan Petrović u 29. minutu i Nemanja Milošević u 70. Nadam se da ste uživali u ovoj utakmici, jedna zaista zanimljiva fudbalska predstava. I ja vam želim